5 kruhova i 2 ribe. Tada je Isus uzeo kruhove, zahvalio Bogu i proslijedio ih ljudima koji su sjedili uokolo. Isto je učinio i s ribom, a svi su jeli koliko god su htjeli. Kad su se nasitili, Isus je rekao učenicima: sakupite komade koji su ostali, da ništa ne propadne. Tako su učinili i komadima su kruha napunili 12 košara. Toliko je preostalo nakon jela. Ivan 6, 11-13. Božja providnost postavila je Isusa na jedno mjesto na kojem je bio i on se pouzdao u svog nebeskog Oca da će dobiti od njega ono što mu je potrebno kad se nađe u nevolji. Kada smo dovedeni u teške situacije, trebamo se pouzdati u Boga. U svakoj nevolji trebamo tražiti pomoć od onoga koji na raspolaganju ima neograničena sredstva. Kada su učenici čuli Spasiteljev nalog, dajte im vi jesti, u Mateju 14:16, u njihovim su se umovima javile sve moguće poteškoće. Pitali su ga: trebamo li otići u naselje kupiti hranu? Ali što je Krist odgovorio? Dajte im vi jesti. Učenici su Isusu donijeli sve što su imali, ali on ih nije pozvao da jedu. Tražio je da nahrane narod. Hrana se množila u Kristovim rukama, a ruke učenika koje su se pružale prema Kristu nikada nisu ostale prazne. Ono malo što su imali bilo je dovoljno za sve. Kada je mnoštvo bilo nahranjeno, učenici su s Isusom jeli dragocjenu hranu darovanu s neba. Koliko često ostajemo potišteni kada promatramo potrebe siromašnih, neukih i onih pogođenih nesrećom? Pitamo se: od kakve je koristi naša slaba snaga i siromašna sredstva u odnosu na ovu strašno veliku potrebu? Zar ne bismo trebali čekati na nekoga većih sposobnosti da upravlja djelom ili na neku drugu organizaciju da preuzme? Krist kaže: dajte im vi jesti. Upotrijebite sredstva, vrijeme i sposobnosti koje posjedujete. Donesite vaše ječmene kruhove Isusu. Premda vaša sredstva možda nisu dostatna da se nahrane tisuće, možda su dovoljna da se nahrani jedna osoba. U Kristovim rukama ona mogu nahraniti mnoge. Poput učenika, dajte ono što imate. Krist će umnožiti vaš dar. On će nagraditi iskreno, prostodušno oslanjanje na njega. Ono što se činilo oskudnim sredstvima, pokazat će se kao bogata gozba.